بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Večeras uz Allahu dželle ve ala dozvolu družimo se sa ovom surom En-Nazijat. Čuli ste otprilike njeno učenje i njen prijevod. Ovo je dakle predzadnja sura iz Džuza Amme. Ova i još jedna sura, dakle ostale su nam da Allahom dozvolom obratimo. Večeras sura En-Nazijat i ako Bog da naredni puta sura En-Nebe. Nakon toga bit će malo prekida, ha? Da ponovite, da poželite tefsira. A predložio sam vam da radimo ili akidu tahaviju, tahavijsku akidu, poslanicu ili što vi budete htjeli. Bilo je nekih prijedloga, pa eto. Sura En-Nazijat je 79. sura u Kur'anu. Po redoslijedu kur'anskih sura, sura En-Nazijat je na 79. mjestu. Od sure El-Fatiha do sure En-Nas. Prije nje nalazi se, kako rekao, sura En-Nebe, a poslije nje dolazi sura Abese, čiji smo komentar imali prošli puta. Po redoslijedu objave ona je 81. Po redoslijedu objave, kada je objavljena, ona je 81. kur'anska sura. I objavljena je nakon sure Nebe. I objavljena je nakon sure Nebe. A poslije sure En-Nazijat objavljena je sura El-Infitar. Sastoji se po učačima Kufe iz 46 ajeta, a po većini drugih učača, po ostalim učačima, sastoji se iz 45 ajeta. U tih 46 ajeta nalazi se 197 riječi i 753 harfa. 753 harfa. Sura En-Nazijat je mekanska sura po jednoglasnom mišljenju i mnogi komentatori prenose iđma. Jednoglasno mišljenje, konsenzus komentatora Kur'ana da je ova sura En-Nazijat mekanska sura. I od Ibn Abbas radijallahu anhuma se prenosi da je rekao sura En-Nazijat objavljena je u Mekki. U većini tefsira i mushafa zove se En-Nazijat. U pojedinim stoji sura Ven-Nazijat. U pojedinim tefsirima i mushafima stoji Ven-Nazijat, onako kako je li otpočinje. U pojedinim tefsirima još se imenuje kao sura Es-Sahire. Es-Sahire, po riječi koja se spominje u njoj. Također imenuje se At-Tamme, sura At-Tamme. Jedno od njenih imena je sura At-Tamme i također sura El-Mudebbirat. Dakle, svi ovi termini se spominju i govore o određenim dešavanjima ili određenim osobinama meleka ili određenim događanjima na zemlji prije sudnjega dana, jeli pa se imenuje sura po tim imenima. Sura En-Nazijat, kao i sve mekanske sure, ponajviše govori o sudnjem danu. I govori o tome iznoseći odgovore onima koji ne vjeruju u sudnji dan, mušricima, mnogobošcima. Pa ćemo vidjeti sura En-Nazijat otpočinje i na svome početku govori o mušricima, mnogobošcima Mekke koji nisu vjerovali u sudnji dan i ne samo da nisu vjerovali, već su se ismijavali i govorili zar doista kada budemo vraćeni u zemlju i poslije postanemo zemlja, čak i kosti pa onda i zemlja i zar nakon toga budemo proživljeni, e doista ćemo stradati, nastradati ako budemo i proživljeni. Ismijavali se. Pa Allah subhanahu wa ta'ala govori o istintosti sudnjeg dana. Nakon toga prelazi na govor o Musau i Faraonu. Vidjet ćemo zašto i kako podstiče, naprotiv naređuje Musau da poziva Faraona, čovjeka koji, kako Allah subhanahu wa ta'ala kasnije ispomnije, koji se najviše oholio na ovom dunjaluku. Nakon toga ponovo prelazi na govor o sudnjem danu, spominjući određena svoja znamenja, znamenitosti, određena stvorenja, spominje zemlju, nebesa koja su veća stvorenja od čovjeka. Pa kao što je stvorio nebesa, lakše mu je stvoriti čovjeka, kao što je stvorio čovjeka na dunjaluku, lakše će mu biti stvoriti sutra na drugome svijetu. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala i u ovoj suri, kao i u prethodnoj abese, spominje zemlju, nebesa, jeli spominje određena svoja znamenja, kojima dokazuje svoju svemoć. Na kraju, ponovo,
vraća se na govor o sudnjem danu i o detaljima sudnjeg dana, pojedinim dakle detaljima, da će to biti teška nevolja. Zatim spominje, kao što je običaj mekanskih sura, kada dođe direktan govor o sudnjem danu, da obavezno spominje dvije, dakle, grupacije ljudi, vjernika i nevjernika, šta čeka jedne, šta čeka druge, pojašnjavajući svoju pravednost, zašto čeka nevjernike to, zato što su kod sebe na dunjalku imali te i te osobine, bili su takvi. Zašto vjernike čeka uživanje? Zato što su na dunjalku bili takvi, takvi i takvi. Između ove sure i prethodne sure, sure Nebe, postoje brojne veze. Postoje brojne veze. Dovoljno je to što govore o sudnjem danu, dovoljno je to što sura Amme završava kako? Allah subhanahu wa ta'ala kaže: inna anzarnakum yawman qariba. Mi vas upozoravamo na bliski dan, na dan koji je blizu. Na dan koji je blizu. A u suri En-Nazijat, sura En-Nazijat završava sa činjenicom da tu, iako je sudnji dan blizu, njegovu blizinu poznaje jedino Allah. Međutim, šta? Opet se završava zadnji ajet sure En-Nazijat, spominje da kada nevjernici izađu iz svojih kaburova i vide šta ih čeka, da će pomisliti da su ostali vrlo malo na zemlji. Vrlo malo na zemlji. Dakle, tako im je brzo prošao dunjalu. Kao što Allah dželle u suri Nebe kaže, blizu je. I te kako je blizu. Dakle, ovo što je ostalo vremena do sudnjega dana, makoliko potrajalo, to je malo. To je malo. A pogotovo ako se uzme obzir da svaki naš san, kako se kaže, naziva se kıyametu sugra. Svako naše spavanje naziva se, u stvari svaka naša smrt se naziva malim kıyametom, a naše spavanje se naziva malom smrti. Kao što je poznato kroz kuranske ajete da Allah dželle vala uzima nam duše kada spavamo. Allah govori o tome. Pa nekima kome je propisao smrt, zadrži njihove duše, a nekima kome je propisao još života, vrati do trenutka kada dođe potpuno uzimanje njihovih duša. Pa san se smatra malom smrti, a smrt se smatra, naziva se kıyametu sugra. Pa dakle, kıyamet je zasigurno blizu, bio mali ili veliki. Smrt ili, dakle, pravi kıyamet kada će nastupiti. I zato se trebamo pripremati. Dakle, i cilj ovakvih predavanja i cilj našeg čitanja Kur'ana, bez obzira kod kuće ili na nekom drugom mjestu, mora biti cilj proučavanja, izučavanja i rada po njemu. Učiti Kur'an, kako bi se reklo da sam danas proučio toliko i toliko, da za toliko dana proučim mushaf, proučim hatmu, to mnogo ne koristi. Zato je poslanik alejhiselam zabranio da se Kur'an prouči za manje od 3 dana, jer se ne razmišlja prilikom učenja. Teško je razmišljati, nema smetnje ako čovjek hifsa pa ponavlja radi toga, ali da čovjek čita s ciljem proučavanja za manje od 3 dana, to je nemoguće. To je nemoguće, jel'i? Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala nakon bismile s kojom je odvojio suru, početak sure En-Nazijat od završetka sure En-Nebe, nakon bismile koja se prevodi u ime Allaha svemilosnog, milostivog, kaže: وَالنَّازِعَاتِ غَرْقَ وَالنَّازِعَاتِ غَرْقَ. Ovaj ajet i naredna 4 ajeta, dakle prvih 5 ajeta, oko njihova značenja ima mnogo govora kod komentatora. Šta se misli pod ovo وَالنَّازِعَاتِ وَالنَّاشِتَاتِ وَالسَّابِحَاتِ وَفَالسَّابِقَاتِ فَالْمُدَبِّرَاتِ. Na koga se to odnosi? Postoje brojni govori. Kako kaže Ibn Abbas, Ibn Mas'ud radijallahu anhum i drugi, Allah najbolje zna, najpreče je da se misli na meleke. Da se ovdje misli na meleke. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَالنَّازِعَاتِ غَرْقَ. Dakle, u svih ovih 5 ajeta Allah se zaklinje melekima. Posebnim melekima. U prvom ajetu, u drugom ajetu, drugim melekima, u trećim ajetu, trećim melekima i tako. U zadnjem ajetu, 5. ajetu, općenito. Pa kaže: وَالنَّازِعَاتِ غَرْقَ. Tako mi onih meleka koji grubo čupaju duše. Tako mi onih meleka koji čupaju duše. Grubo. Kome? Nevjernicima. Meleki na različit način uzimaju duše. Melek smrti je zadužen za uzimanje duša. Ali s njim
postoje i drugi meleki. Kao što imali smo ovdje komentar tih riječi iz sure Al-Inšiqaq, da je melek Džibril melek koji je muta', onaj kome se drugi meleki pokoravaju. Isto tako melek smrti ima svoje pomoćnike. Kada on kaže, oni izvršavaju ono što je Allah dželle ve ala njemu naredio. Pa melek smrti i ostali meleki, njegovi pomoćnici, na različite načine uzimaju dušu nevjerniku i vjerniku. I to je prvi početak, prvi alamet, predznak, znak završetka, konačnog završetka jednih i drugih. Na različit način se uzimaju duše vjernicima od nevjernika i nevjernika. Poznati hadis, poduži hadis od Bera ibn Adiba, koga su zabilježili mnogi, radijallahu anhuma, spominje se u tom podužem hadisu detaljno. Od početka uzimanja duše do na kraju vraćanja duše u kabur i ulaska dobrih ili loših dijela u liku čovjeka umrlom u kaburu i boravka njihovog zajedno do sudnjega dana. Poduži. Izgodno je da se stalno iščita, da se propiše dnevna terapija. Ono, braćo, što nama nedostaje na ovom dunjalku, jeste sjećanje na smrt i sjećanje na drugi svijet. Ono što čovjeka najviše postiče, da ispravno iskorištava svoje vrijeme, jeste, dakle, sjećanje na drugi svijet, sjećanje na svoju smrt i na drugi svijet, ahiret. Onaj koji se zaboravi, koji ne želi uopšte da se sjeća, niti da ga drugi postiču, vidjet ćeš, dakle, u njegovom životu na ovome svijetu mnogo propusta. A sutra ćemo sami mi odgovarati za sebe, sama će naša djela za nas biti izložena. Ono što, kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mi ćemo zasigurno oživjeti mrtve i mi pišemo ono što šalju. Ma qaddamu, ono što šalju na svoj drugi svijet. I ono što ostavljaju iza sebe od dijela, dobrih ili loših, da se radi, ono, odnosno što su bili razlozi, sebebi, oni bili razlog da neko čini dobro ili loše djelo. I to nam se piše. Sutra će to biti predočeno. Kao što čovjek, ne znam, ovi sa strane, žive, crnče, rade tamo, a ovdje opremaju kuće. Ha? Dođe ovdje kratko, na kratko vrijeme, kažu vikend ili nekakvi praznici, da se malo provede u zelenilu, u svojoj vili i ostalo, vikendici, subhanallah. Ti sutra kada umreš, uđeš u džennet, vječno. Pa zašto da se ne boriš, zašto da ne opremaš tamo svoju kuću, tamo svoje pašnjake, tamo svoje livade, tamo svoje bašće i ostalo. Najbolje čovjek da bi iskoristio svoje vrijeme mora se prisjećati smrti i drugoga svijeta. Kad nastupi, nema više povratka. Nema više povratka. Allah nam govori o tome. وَمَنَ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. Ko od Allaha istinitije govori? Niko. Allah najistinitije govori u svojoj knjizi. O tome govori mnogo. Kada bi se mrtvi mogli vratiti, poželjeli bi, ili kada im dođe smrt, poželjeli bi samo da ostanu dan ili dio dana. Kada bi se mogli vratiti iz kaburova umrli, ne bi otišao svojoj ženi, ne bi otišao svojoj djeci, već bi potražio abdesta tejemuma da klanja dva rekata. Već bi rekao subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, jer kako je došlo i dva rekata i ove riječi su bile poslaniku draže od svega onoga što sunce obasja i vrijednije od svega onoga što sunce obasja. Ne bi otišao i pitao gdje je žena s kojom je proveo toliko i toliko godina, pored koje je spavao, s kojom je uživao, djecu koju je ostavio siročari za sebe. Jer zna, kada bude mu se uzimala duša, šta ga čeka. Zato, dakle, trebamo se na dunjalku pripremati i boriti da nam se ne uzme duša na ovakav način. Allah je pravedan. Nikome ne čini nepravdu. Nikome. Prošli puta je bilo thumme se bile jesere. Zatim mu je dolazak na ovaj svijet olakšao, zatim mu je put na ovome svijetu olakšao i dunjalučki put i ahiretski put, odnosno dostavio je sve
za vjeru što ti je potrebno. Kao što često spominjem taj ajet, Allah subhanahu wa ta'ala u dijelu kaže: "Ma farratna fil kitabi min shay." Mi u knjizi ništa nismo izostavili od onoga što vam je potrebno. U Kur'anu, od onoga što vam je potrebno da se spasite sutra propasti i kazne na drugom svijetu, dosta je ono što se nalazi u Kur'anu, odnosno objavi što je objavljeno. "Wan nazi'ati gharqa." Tako mi onih koji čupaju duše, grubo. Čim se Allah zakunje njima, dakle, to nije mala stvar. Kaže: "Wan nashitati nešta." I tako mi onih koji vade duše blago. U tom hadisu Bera ibn Adiba se spominje da kada meleki uzimaju dušu vjerniku, da duša izađe iz vjerničkog tijela poput kapljice kada kapne s česme. Kapljice vode. Lahko, otkine se i izađe. Dok duša nevjernika se podijeli u komade, razleti se po cijelom tijelu, pa je čupaju. Iz cijelog tijela sastavljaju, čupaju. Kako je došlo u tom hadisu? Poput vrućeg trna u vuni. Pa vuče za sobom i vunu. Sve vuče za sobom. Pa se gleda da se izvadi sam taj trn, da ništa ne povuče sa sobom. Trn ili dakle onaj, kako se zove, onaj čičak. Jel? Što za sobom vuče sve. Ha? Tako mi onih koji blago vade duše. Vjernicima. Wasabihati sabha. I tako mi onih koji putuju brzo. Meleka koji putuju brzo. Ovdje, kod ovog ajeta, opet ima više mišljenja na koje se to meleke misle. Općenito sve meleke koji putuju brzo ili meleke koji sa objavom pretiču šeitane, kao što je bilo poznato da šeitani prisluškuju, jedino nisu prisluškivali kada je poslaniku alihi salucam počela objava da dolazi, kako kažu historičari, prije i poslije toga šeitani prisluškuju. A? Međutim, meleki pretiču ih. Ili kažu, budući da je ovdje prethodni ajet o melekima koji vade dušu vjernicima blago, da oni žure, da ti meleki žure sa dušom vjernika, da što prije dođu do, jeli, Allaha subhanahu wa ta'ala. Fesabiqati sabqa, i oni fesabihati sabha koji plove brzo, fesabiqati sabqa koji žure pretiču, dakle, otprilike su slični ajeti. Sabiqati sabqa koji pretiču, koji idu još brže, pretiču, dakle, šeitani. Ovi prethodni ajet, treći, osabihati sabha koji plove, putuju brzo, fesabiqati sabqa, zato je došlo fa, i pretiču, dakle, pretiču kako je došlo u komentaru. Fel mudebbirati amra. I oni koji uređuju ono što im se naredi. Svi meleki uređuju ono što im se naredi. Rade ono što im se naredi. Debberaju. Debberu znači urediti, srediti, dovesti pod kontrolu. To su dakle svi meleki koji su zaduženi određenim zadužbinama. Od meleka Džibrila koji je bio zadužen objavom, od meleka Mikaila koji je zadužen za kišu i rastinje, od meleka koji pišu naša djela, koji nas čuvaju, meleka koji vade duše, dakle sve. Svi meleki koji su zaduženi određenim zadužbinama, kao što nam je poznato, ima meleka koji nisu zaduženi nekim zadužbinama, već su i ibadetu, bilo je u suri Al-Mutaffifun, oni koji se zovu Al-Muqarrabun, oni koji stalno su u ibadetu, kako je došlo u hadisu jedne prilike da je poslanik alihi salocam sjedio sa svojim ashabima, pa se čula kao škripa, da je nešto zaškripalo. Ko, dakle, kada pod zaškripi pod težinom stari podovi prije od asaka, ko stanuje dole, a iznad njega kad neko težak naiđe pa zaškripi. Pa se čula takva škripa. Pitao poslanik alihi salocam, znate, šta je ovo? Je li vam poznat ovaj zvuk? Allah i njegov poslanik najbolje zna. Pa je rekao, nebesa su zaškripala, a imaju pravo i da škripe, jer nema prostora koliko je četiri prsta, da na njemu nije melek koji je na ruku i na sečdi. Pa došlo je, dakle, da svaki dan iznad Kabe u Mekki postoji nebeska Kaba. Svaki dan oko nebeske Kabe tavafi 70.000 meleka. Svaki dan.
I nikada više neće doći red na tu skupinu od 70.000 do sudnjega dana. Svaki dan 70.000, 70.000, 70.000. Možete zamisliti koliko je melek. Melek Ridvan, ha, čuvar dženneta. Melek Malik, čuvar džehennema. I drugi melek. Neki su zaduženi određenim zadužbinama, a neki su zaduženi, jeli, odnosno čine ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Nakon ovih ajeta Allah subhanahu wa ta'ala prelazi na govor o sudnjem danu, odnosno spominje, jeli, mušrike, mnogobožce i njihovo negiranje sudnjeg dana. Prelazi, dakle, na govor. Pa kažu komentatori da cilj ovih zakletvi jeste potvrda istinitosti sudnjeg dana. Allah najbolje zna. Dakle, nije jasan prijelaz, ne postoji toliko jasna veza. Pa pojedini kažu da Allah subhanahu wa ta'ala zaklinje se melekima ovim da ukaže na istinitost sudnjeg dana, stvorio je ovakva stvorenja, ogromna stvorenja, zadužio ih ogromnim zadužbinama koje se uređuju, kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže, i druge meleke stvorio, njihov ogroman broj, Allah subhanahu wa ta'ala nije teško ništa. Pa čak, dakle, ni sudnji dan i ponovo vrati sve nas. Dok neki kažu, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje želi da ukaže posebnost ovih stvorenja, meleka. Da zaklinje se njima samo da ukaže na njihovu posebnost. Nese. Dakle, iz ovih ajeta vidimo, Allah se zaklinje čime god on hoće. Uvijek ovo podcrtavamo jer je prisutno među našim narodom i među nama ponekima da se zaklinju očevima, majkama, životom, tako mi života, životami, majkama i slično. To nama nije dozvoljeno. Nije dozvoljeno vjerniku da se zaklinje. Kaže Hafiz ibn Hajar, rahimahullahu ta'ala, razlog zabrane jeste što kada želiš nešto da potvrdiš pa se zaklinješ, tim s kojim se zaklinješ daješ mu veličinu, a sva veličina pripada samo Allahu. Zato vjernici se zaklinju kada treba da se zakuneš, zakuneš se Allahom, a ne nečim drugim. Makar, dakle, majka je majka, život je život, od ovog života ti ovisi drugi život na drugome svijetu, međutim, zaklinju se vjernici samo Allahom, dok Allah ima pravo da se zaklinje čime god on hoće. Vidimo, dakle, postojanje, istinitost meleka i da su oni pokorni Allahova bića, dakle da izvršavaju ono što im Allah naredi. Vidimo i šaret u ovim prvim ajetima kako se uzimaju duše jednima, kako se uzimaju duše drugima, od ljudi, od stvorenja. Onaj hadis, ja sam vama govorio i pozivao sam da se to sklone, da se to smakne, kako se uzimaju duše melekima. Nema nigdje dokaza kako se uzimaju duše melekima. Meleki će umrijeti kao i ljudi. Meleki su stvorenja, kullu men alejha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, kullu nafsin da'iqatul maut. Drugi kuranski ajeti ukazuju da će sve umriti. Međutim, opis kako umiru meleki, to nema nigdje. I onaj hadis je izmišljen, mnogo slab. Da Allah subhanahu wa ta'ala kada nastupi sudnji dan, kad se prvi put puhne u sur, pa će meleka Džibrila vraćati, ko je ostao, dok svi ne pomru, dok on jedini ne ostane, pa će se reći da će otići tamo negdje i da će pustiti krik. Dakle, taj hadis nije vjerodostojan. I ne treba ga širiti. Naprotiv, treba ga povući. Na nama je وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ. Na onima koji govore o vjeri, koji pozivaju druge u vjeru, jeste samo da jasno dostave. Na nama nije da ljude uvodimo u vjeru na sve moguće načine. Ne. Poslanik alejhi salatu vesselam, nikada nemojte zaboraviti hadis kod Buharije, kod Muslima, kod imama Ahmeda i kod drugih, da je poslanik alejhi salatu vesselam vidio u snu ili na mirađu, razilaze se u komentaru toga hadisa, vjerovjesnika i s njim skupinu od maksimalno 9 ljudi koji su ga slijedili, koji su mu se odazvali, vjerovjesnika i s njim jednog ili dvojicu, i vjerovjesnika i nikog. Nikog. Čovjek proveo svoj život, vjerovjesnik, poslanik, Allah mu dao mu'džize, da ukaže na istinitost njegovu, istinitost onoga što on govori. Poziva Allahu. Kao što je poznato, svi poslanici su dolazili sa mu'džizama, kojima je Allah pomagao svoje poslanike. Međutim, pozivali su onako kako im je naređeno. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ. Na nama nije osim da jasno dostajemo.
Dakle, nema od vjere otkidati, uljepšavati. Dostavio onako kako je dostavio poslanik. Zar ovi poslanici nisu mogli uljepšati? A ljudi ne znaju, ljudi ne znaju. Veliki islamski učenjak Ibn Daqiq Elid, rahimahullahu ta'ala, u svome osvrtu, komentaru hadisa, poznato je da je praksa poslanika alihi salacan bila da na džumi namazu uči na prvom rekatu suru Al-A'la, sebihism rabbike Al-A'la, i na drugom rekatu da uči suru Al-Ghashiyah, hel etake hadithu Al-Ghashiyah. I hadis odpočinje kane. Uvijek, kada god stoji u hadisu kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Allahov poslanik, na našem je to teško prevesti, ali uglavnom kada stoji kane, kaže se da je to išare da je u tome ustrajavao. Kad god dođe u hadisu kane, da je to dokaz da je u tome ustrajavao, da je to stalno činio. Pa ima lijep osvrt na ovaj hadis, Ibn Daqiq Elid, kaže... Neki kažu da ne treba stalno učiti svakog petka da imam ne treba učiti ovaj. Da ne bi neuki ljudi pomisli da je obaveza učiti. Obaveza je proučiti Fatihu, o tako u namazu. Sve drugo je od sunneta. Međutim, ako prvi petak, drugi stalno, svo vrijeme uči, kaže, mogu neuki ljudi pomisliti da je farz, da je obaveza. Ako ne prouči, nije ispravna džuma. Kaže, to što neuki ljudi mogu pomisliti, to je njihova stvar. Koliko se, prelijepe riječi, samo vjere umrtvilo i zagubilo zbog bojazni šta će neuki pomisliti. Naučenim ljudima je da dostave, da pojasne i da se radi po tome. Ko hoće da radi, neka radi. Da se kaže, ovo je od vjere, ovako je od vjere. Ako prihvatiš, za svoje dobro si prihvatio. Ako ne prihvatiš, odbiješ, na svoju štetu se odbio. Dakle, nema uljepšavanja, umotavanja, na lijep način treba dostaviti jasno, ispravno, vjerodostojno, ko prihvati, prihvati. Inneke la tehdi men ahbebt. Poslanik, alejhi salam, da je mogao uputiti, uputio bi svoga Amidžu Ebu Taliba, koji ga je od njegove 8. godine do kad je umro. Kad je umro Amidžu Ebu Talib, dakle, 40. godina ga pomagao. Spomnio sam ovdje i onaj težak detalj koji je teško pao poslaniku alejhi salam, kada su pritiskali Amidžu, pritiskali, kaže, ti ga pomažeš, ti ga podržavaš, pogledaj šta nam čini, šta čini s našim božanstvima, pa je pozvao poslanika alejhi salam. Kaže, bratiću, pusti me na miru, odvoji se od mene, ti sebi, ja sebi, vidiš koliko me pritišću, prestani s tim. Kaže, kada bi, malo historičari, jel to bilježe, učenici hadisa malo oko toga imaju govora, kada bi mi dali sunce u desnu ruku, a mjesec u lijevu ruku, ja ne bi odostao od ovoga. Kaže, onda me ostavi. Nek ti Allah na pomoći. Ostavi me. Nemoj tražiti od mene da te pomažem. Pa se poslanik spominje se u Siri, odvoji u stranu i počeo plakati. I ovo su ljudine. Mi plaćemo radi žene, mi plačemo radi djeta, mladić plače radi djevojke, ona plače radi svoga momka, ljudi ne plaču radi vjere. Kada je bio Mirađ, pa kada je uzdizao se poslanik alejhi selam do Allaha, ne poslije, kad se vraćao, već kada je odlazio, pa je poznato vam na svakom nebu da je susreo poslanike, kada je sreo Musa, i razgovarao, pitao Musa, ko si ti? Musa njega upitao, tako. Kad je otišao od Musa, kad se okrenuo i krenuo dalje od Musa, Musa zaplakao. Kaže, što plačeš? Kaže, ovaj će imati više sljedbenika od mene. Više će pozivati, njegova vjera će imati više kabula nego ono što sam ja. Zbog toga su ljudi plakali. Odvojio se poslanik alejhi selam u stranu, počeo da plače zbog vjere. Šta će biti s vjerom? Strah ga za vjeru. Nema ga više ko pomagati, podržavati. Pa ga zovno Amđa, kaže, nastavi, imaš moju podršku. Ustraju to, ja ću te pomagati. I opet, reci Amidža na samrti, reci Amidža la ilaha illa, reci la ilaha illa, bio uz njega stalno, reci. Nije rekao. Da je mogao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da uputi nekoga, uputio bi svoga Amidžu, koji ga je pomagao 40 godina na ovakav način. Pogledaj.
A nije, kaže Allah, inneke la tehdi men ahbebt, walakin Allah jehdi men jaša. Ti ne možeš uputi koga ti hoćeš, Allah upućuje koga on hoće. Zato dostavi, ne umotavaj, ne uljepšavaj. Vjera Islam koje nauči iz njenih izvora i prelijepa. Prelijepa. Nema potrebe da se dodatno uljepšava s nekakvim mašnicama i ostalo. Vjera je i lijepa i lahka. Ko čita, uči vjeru, jasno će vidjeti koliko nam je Allah olakšao vjeru. U mnogim kuranskim ajetima, u hadisima, jasno stoji da nam Allah ne želi poteškoću, već želi nam lahkoću. Naprotiv, kada kaže, i bio je ovdje komentar te sure, sure El-Inširah, inne ma'al usri yusren, inne ma'al usri yusren, i komentatori kažu da ovdje Allah obećava zbog jedne tegobe dvije olakšice. Zbog jedne tegobe dvije olakšice. Da će ti Allah duplo olakšati od onoga na čemu se ti strpiš od tegoba problema. Ne se. Uglavnom, dakle, ne spominje se nigdje u vjerodostojnim predanjima kako umiru meleki, kako im se uzimaju duše. I s tim treba stati onaj ko širi. Vezano za nas, odaberimo, pripremajmo se kako će nam se duša, kako će nam se duša umriti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Yawma tarjufu ar-rajifa, tatba'uha ar-radifa, qulubu yawma idhin wajifa, absaruha khashiyah." Ne odudimo s komentarom. Ja. Onoga dana kada se zemlja zatrese, prvo puhanje u sura. Ovaj ajet 6. govori o prvom puhanju. "Yawma tarjufu ar-rajifa", kada se zemlja prvi put zatrese i na njoj se sve poravna. "Tatba'uha ar-radifa", i kada uslijedi ponovo drugo puhanje u suru. I zemlja se zatrese izbacujući iz sebe terete, izbacujući ljude. Dakle, 6. ajet govori o prvom puhanju u suru, 7. ajet govori o drugom puhanju u suru, dva puhanja u suru. Pojedini kažu, komentatori, tri puhanja u suru, misleći na da će biti prvo od kojeg će ljudi pasti u nesvijest, drugo od kojeg će umrijeti, treći od kojeg će biti proživljeni. Ali, dakle, to prvo i drugo je jedno. Uglavnom, dva puhanja. Za smrt, za umiranje, sve će umrijeti, neće niko biti živ, osim koga Allah subhanahu wa ta'ala na nebesima izdvoji, i dakle, drugo puhanje u sur, kada će svi biti proživljeni iz zemlje. Pa prejasno se kaže i zaključuje, dakle, da 7. ajet se odnosi na drugo puhanje u sur, Allah kasnije u 8. ajetu kaže kulubun yawmidin wajife, srca toga dana će biti prestravljena. Kada izađu ljudi iz kaburova, kada se drugi puta puhne u suri i ljudi izađu, prestravit će se. I pogledaj kako Allah govori. Kulubun jeumeidin vađife, ebusaruha hašja. Toga dana njihova srca će biti uznemirena, prestravljena, a pogledi biti oborani. Kratko, Allah govori da će čovjek sav biti prestrašen. Spominje njegov unutrašnjo srca i spominje njihov pogled. Oborit će glavu, gotovo. Vidit će da je istina. Sudnji dan istina, kada ih Allah proživi. Došli su nam i kuranski ajeti brojni, evo, džuz amme ponajviše govori o tome, o proživljenju, o sudnjem danu, hadisi da će ljudi biti proživljeni, goli, bosi, neobrezani. Ajša kaže, muškarci i žene, kaže, muškarci i žene, pa gledat će jedni u druge, neće im pas na onda, gledaju jedni u druge. Naprotiv, oborit će poglede i straha, a srca će im kucati, biti uznemirena. Šta ih sada čeka? Istina je. Nisu vjerovali u to. Nisu se pripremali za to. Šta će biti s njima? Pogledaj. Na dunjavku, i to je, pričaj. Današnjim božnjim pričaj, ne vjeruje i smijava se. Imaš koliko hoćeš. Ali opet kažem ono što je rekao Ibn Taklit. Treba pričati i pričati i pojašnjavati. To što će neko reći, ko se od ta vratio, nemoj meni tih priča, to je njegova stvar. Allah govori o tome u svojoj knjizi. Koliko? 86 ili koliko? 86 kuranskih sura je mekanski. I mekanske sure su poznate po govoru o sudnjem danu. Da to nije bitno, ne bi Allah toliko govorio. 23, 24 imena sudnjeg dana spominju se u Kur'anu. A ono što se mnogo spominje, o čemu se mnogo govori, to je normalno, bitno. I kod nas ono o čemu se stalno priča, to je bitno. Međutim, oni se ismijavaju, pa kažu يَقُولُونَ اَئِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَ اَيْذَا كُنَّا يَظَامَ النَّخِرَ
Kalu tilke idhen karratun hasire. Ovdje malo čini mi se da ovaj ajet prvi nije dobro preveden. Jekulune e inna le mardudune fil hafire. Kažu, zar kad budemo vraćeni u hafire je hufratun jama, odnosno kabur. Ovdje se misli na kabur. Zar kad umremo i budemo ukopani? E idha kunna idhamen nakhira, i kada postanemo kosti, truhle i na kraju smrvljene, nema više ni od kosti. Upoznato nam iz hadisa da ostaje jedino repna kost, repnjača od čovjeka. I kosti istruhnu, skroz smrve se. Poznato je li tako, nakon određenog perioda da se ljudi kopaju na tim istim kaborovima. Zašto? Zato što nema više ni kostiju. Kažu, tilke idhen kerretun hasire. Hoćemo tad istradati puno. Kad budemo oživljeni. Nakon ovoga, kaže, zar je moguće? Umremo i u jamu. Kabur nas ukopaju. U zemlju nas vrate. I kosti budemo i truhle, istruhnemo skroz i kosti. I da budemo proživljeni. E, ako budemo proživljeni, baš ćemo nastradati. Ismijavali se. Pogledaj, ovo je bitno da zapamtiš kad dođe govor o Musavu i Faraonu. E, kaže, hoćemo baš istradati tad, ako budemo proživljeni. Oni uopšte nisu, kao što je poznato, Mekellije, tadašnji nisu vjerovali u proživljenje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala kratko. Fa innama hiya zajratun wahida. To će biti samo jedan krik, jedan povik. Fa idha hum bisahira. I eto ih stoje. Doslovan prijevod, fa idha hum bisahira. I eto ih odmah stoje. I smijavate se sa Allahom, sa njegovom svemoći, da Allah ne može, postanete kosti i truhle i odu u kosti, ko će to živjeti? Kaže Allah, samo jedan povik i stojaće, ustaće iz svojih kabura. Pa vidimo dakle iz ovih kuranskih ajeta da se spominju dva puhanja u sur za nastup sudnjeg dana. Kada se prvi put puhne u sur, nastaće velike promjene. Kada se puhne drugi puta u sur, ljudi će ustati iz svojih kaburova. Allah ovdje pojašnjava kakav će biti strah na sudnjem danu. Strah će ispunjavati u cijelosti čovjeka i njegovu unutrašnjost i njegovu vanjštinu. Biće oborenih pogleda, neće smjeti gledati dakle, u ono što ih čeka, pogotovo kada počne suđenje i kada se dovuče džehennem i prestravljeni će biti. A njihova srca će lupati. Na drugom mjestu se kaže da će im doći srca u grla. Pa dakle, pripremajmo se. To što će ljudska srca sutra na sudnjem danu biti prestravljena, prestrašena, što će lupati, mi gledajmo da danas budemo prestravljeni, da danas budemo prestrašeni, da danas strahujemo od Allaha. Sutra nikome neće strah koristiti. Kajanje, plač, nikome sutra neće koristiti. Danas, čitajući Kur'an, čitajući hadise, da se prepadneš, sam za sebe, ne radi nekoga drugoga, te neko vidi hašijem, teklija, da si bogobojazan. Ti ćeš sutra sam izaći pred Allaha. Ti ćeš odgovarati. Najbitnije je za sebe da se boriš. Onda kasnije za druge. Jeste vjernik, ne može samo za sebe. Illa alladhina amanu wa amilu salihatu wa tawasav bil haqqa wa tawasav bis sabr. Sigurne propasti će se sačuvati oni koji budu vjerovali i činili dobra djela. Kaže Abdurrahman Nasir Sa'di, šejh, rahimahullahu ta'ala, šejh šeha Usemina, kaže, prve dvije osobine govore o čovjeku da izgradi sebe, a druge dvije osobine govore da mora izgrađivati druge. Vatavasov bil haq, vatavasov bil sabr. I koji oporučuju istinu, preporučuju, govore istinu i strpljenje. Pa dakle, ne možeš sam, ali si sebi najbitniji. Jeste hadis, dakle, je slab, ali značenje ispravno. Nemoj biti poput svijeće koja topi sebe, a drugima svijetli. Govoriš drugima i popravljaš druge, a ne radiš na sebi, sebi si najbitniji. Prvo na sebi radi, pa onda na drugima. Pa dakle, danas, ako nam srce bude ispunjeno strahopoštovanjem, danas ako budemo strahovali od Allaha, imat ćemo koristi sutra. Sutra, na sudnjem danu, čije srce bude prestrašeno, prestravljeno, džabom. Ništa mu neće koristiti.
Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala prelazi na govor Musa. Pa kaže: "Hel etake hadithu Musa iz nadahu rabbuhu bil wadi al-muqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha." I dalje. Je li ti došla vijest o Musa'u kada ga je pozvao njegov gospodar u blagoslovljenoj dolini Tuva? Ovo dakle treba voditi računa kad se uči ovaj ajet. Idnadahu rabbuhu bil vadil muqaddesi Tuva. Treba odvojiti. Mnogi uče muqaddesi Tuva. Muqaddesi Tuva. Ha? Slušajte. Kada bude neko učio, slušajte. Mnogi ovdje sastave. Idnadahu rabbuhu bil vadil muqaddesi Tuva. Idnadahu rabbuhu bil vadil muqaddesi Tuva. Dakle, Tuva je ime za blagoslovljenu dolinu. Bil neko mogao, vjerovatno, evo čuli smo i prijevod prije predavanja, povezati zašto nakon govora o mušricima i poslaniku alejhi selam i smijavanjem s njim kada ih poziva u vjerovanju u sudnji dan i pripremanje za sudnji dan, zašto Allah prelazi na govor o Musa'u i Faraonu? A nakon toga, vidjet ćeš, ponovo se vraća na govor o mušricima Mekke. Ha? U Kur'anu ništa nije tek tako. Dakle, svaki kur'anski ajet, svaka kur'anska sura ima vezu sa prethodnom, sa kasnijim, tako i ajeti. Zato što su mušici, kako su nasljeđivali isto stvari, ti su poricali na isti način, proživljenje. Dobro, cilj sad govora o Musa'u i Faraonu je. Zašto Allah prelazi iz govora o mušricima na govor o Musa'u i Faraonu? Šta želi s tim? Je vam poznata sura Jasin? Ko je? Hođinski. Hođinske familije. Sura Jasin. Ha? Na prvoj stranci Allah subhanahu wa ta'ala govori o poslaniku Muhammedu alejhi selam, njegovoj istintosti, istintosti njegovog puta i ko će se okoristiti od njegovog savjeta, ko neće. Ha? I spominje, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala detaljiše pa spominje one koji neće se okoristiti. Zašto? Zato što su oni takvi, takvi. Šta ih je dovelo do tog stanja? Allah govori na prvoj stranci. Na drugoj stranci prelazi na govor o stanovnicima jednog grada kome Allah poslao tri poslanika. Zašto nakon govora o stanju u Mekki prelazi na govor o njima? Ha? Znate, dakle, uvijek ovakva kazivanja imaju, uglavnom, imaju dvije poruke. Jedna da zastraši one koji se ne odazovu, a druga poruka jeste da učvrsti, dakle da bude posticaj vjernicima. Pa i ovdje. Nakon govora o mušricima koji su se, jesu mušrici vjerovali u Allaha? Ha, jesu. Ali su mimo Allaha činili ibadet svojim lažnim božanstvima, kipovima. Vjerovali su u Allaha, ali nisu vjerovali u sudnji dan. Dobro. Teško poslaniku, ali ih se sam bilo. Pogledaj kako kaže, evo ćemo istradati baš ako budemo prošli. Nakon toga Allah dolazi s govorom o Faraonu koji nije uopšte vjerovao Allaha. Nemoj da ti Muhammede bude teško. Ustraj. Nemoj da poklekneš zbog toga što se s tobom ismijavaju. Pogledaj sad šta je bilo sa Faraonom. Kakav je bio. Nije vjerovao uopšte u Allaha. Ovdje se sada spominje tako i Allah baš tu činjenicu spominje da je rekao Faraon za sebe: "Ana rabbukum al-a'la", ja sam vaš najveći gospodar. Nije uopšte vjerovao Allah. Pa skazivanjem o Musa'u i Faraonu Allah dželle vala želi da učvrsti poslanika alejhi selam i vjernike da ustraju na tome, a isto tako da poruči mušricima Mekke, jer kazivanje o Musa'u i Faraonu se završava, ha? فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْأَخِرَةِ وَالْأُولَ, pa ga je Allah kaznio. Dakle, spominje kaznu. I vas će kazniti. O mnogobožci Mekke, i vas će kazniti. Njega je kaznio zato što je bio obijestan, zato što nije stao sa svojim grijesima, sa svojom nepravdom, svojim zulumom, nastavite li, i vas će kazniti. Pa zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala. Međutim, dakle, ovo kazivanje o Musa'u i Faraonu, o njemu se moglo pričati, jeli, cijelo predavanje, ali eto. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Hel etake hadithul Musa idh nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa." Allah najbolje zna, kažu komentatori, ovdje se misli na početak, dakle, objave Musa, ili prvi razgovor Allaha dželle vala sa Musa. I naređuje mu da ide do Faraona, da poziva Faraona. Pa, dakle, spominje se ta dolina, jeli,
i o tome je bilo govora u suri Tin, kad smo komentarisali, jer tako kaže Allah, pogledajte. Ko je bio faraon? Dakle, najgori čovjek na zemlji. Najgori čovjek na zemlji. I Allah ga je ostavio dokazom svima. Možete, jel tako, vidjeti? Njegovo tijelo. Allah je sačuvao da bude pouka svima. Čovjek koji je bio poznat po ubijanju, skidanju glava i življavanju nad ženskom djecom i ženama. S njima činili. Iskorištavali ih, a muškarce koristili za radnu snagu, a djecu koja se rađala ubijao je. Sebe smatrao jedinim Bogom. Sebe smatrao da on vlada svim što onim, što ono ljudi vide ispred sebe. Da je on to sve stvorio. I slično. Dakle, čovjek, ne znam danas da ima takvog. Može biti samo inađija. Pogledaj kako Allah kaže. Idheb ila Fir'aune innehu taga. Idi do Faraona jer se on doista uobjestio. Taga, od ove riječi dolazi tavud. Taga jatgu, jatga znači preći mjeru. Kad pređe mjeru, kad se uzdigne. Kaže, doista se on uzdigao. Fekul, pa mu reci. Pazi, Allah naređuje Musa. Međutim, to što Musa treba da kaže faraonu nije u obliku naredbe. Pa kaže, hel leke ila antezeka, da li bi ti da se očistiš? Wa ehdijeke ila rabbike fetahša, i da te ja uputim ka tvome gospodaru pa da se ti pobojiš. Ovako čovjek kad čuje nešto ne bi mogao puno da zaključi. Međutim, komentatori, je li to je vrijednost uleme? Kad se vratiš, vidiš, oni ti iz ova dva ajeta izvlače metode, načine kako da pozivaš najgore ljude. A znači, kako bismo tek trebali pozivati i ljudima vjeru dostavljati koji već imaju nešto od vjere ili imaju simpatiju prema vjeri. Kaže, فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَا أَنْ تَزَكَى. Pa reci, reci mu, da li bi ti da se očistiš i da te ja uputim, da ti ja budem vodič do tvoga gospodara pa da se ti pobojiš. Ha, pa kažu komentatori, pogledaj, koristi. Kažu, predložio mu je, da li bi ti da se očistiš. Nije naredio, čisti se više, Bogom, dosta je više, pretjerao si svaku granicu. Kaže, da li bi ti da se očistiš? A svakako prijedlog je uvijek očekivati se da prihvati. Kada čovjeku predlažeš, nego kad mu naređuješ. Pa kaže, da li bi ti da se očistiš? Predložio mu. Ha, jedno, jedno. Pa dakle, kada ljudima govoriš o vjeri, predlaži, ne naturaj, ne nameći, ne zaprso, hajde više, volim. Znaš, ako ne budeš, mora ti se svašta desiti. Kao što su govorili, jel tako, pa su zaglavili gdje su zaglavili. Ne, kaže, predlaži. Kako kažu učenjaci, kada komentarišu akajska djela i pogotovo davetska djela, kažu, sljedbenici sunneta dostavljaju. Samo, kako si čuo, ona alejna ilal belagul mubin, na nama nije osim da jasno dostavimo. Dostavlja se na fin, lijep način, ko prihvati za svoju korist i prihvati, ko ne prihvati na svoju štetu i odbio. Ha. Pa nakon toga kaže, ha, hel leke, da li bi ti da se očistiš? Znači, u ovome čemu te ja pozivam, korist je za tebe. Ja od toga nemam ništa. Nemoj misliti da ja nešto imam pa tebe za ovo. Ja ti predlažem da se ti okoristiš. Pa dakle, govoriš ljudima, pozivaš ljude radi njihove vjere. Ne da bi se reklo, hej, Eldar mi se odazvu. Hej, Eldar tamo prepisuje moje dersove, piše, joj. Ima li još takvi? Hajte ljudi, znam. Nijedan poslanik, nijedan njegov sljedbenik, nijedan daja ne pozivaju u sebi, već pozivaju u tvojoj koristi. Da se ti okoristiš. I onda kada budeš tako ljudima prilazio, pogledaj, čitaj sve hadise. Evo sad, ako Bog da treba ovak, onda tu lahko onda izađe. Komentar hadisa koji su sakupli Buharija i Muslim, od početka, od abdesta do kraja, fik što obrađuje. Skoro iz svakog hadisa vidiš brigu poslanika za svojim sljedbenicima. Brigu poslanika za svojim sljedbenicima. Pa kaže, jeli, mnogi hadisi,
Naći ćeš to. Dakle, i onaj koji govori ljudima o vjeri, govori iz brige za njima. Ne, dakle, da bi on imao neku korist od toga. Drugo, jel? Zatim kaže, hel leke ila en tezeka, da li bi ti da se očistiš? Tezeka, poznata ova riječ, dolazi od zekat. Zekat ima značenje čišćenja. Međutim, ne samo čišćenja imetka, već bereketa poslije u tom imetku. Pa mu predlaže ovo, da li bi ti da se očistiš? Samo pesini ne vole da se čiste, tako, a svaki insan volio da je čist. Ha, pogledaj kako mu kaže, da li bi ti da se očistiš? Ko ne bi prihvatio čišćenje? Ko ne bi volio da bude čist, namirisan i sve njegovo da bude čisto i poslije da ima bereketa u svom životu i imetku? Svako. Pogledaj kako, međutim, nemoj nikad zaboraviti kome ove riječi upućuje. Faraonu, skidao glave. Da li bi ti da se očistiš? Pa kaže, rekao mu je, hel leke ila en tezeka, da li bi ti da se ti očistiš? Nije rekao, da li bi ti da te ja očistim? Ha? Da se on uzdigne. E, ja sam poslanik od Allaha. Meni objava dolazi, Allah sa mnom priča, da li bi ti da te ja? Kaže, da li bi ti da se ti očistiš? Nije se uzdizao iznad njega. Nema. Onaj koga znanje ne učini poniznim, samo će se uzoholiti. I znanje koje stiče zbog toga da bi se uzdizao na drugima, odvešće ga na stramputicu. Džaba ti i znanje ako posuda u koju trpaš to znanje ulijeva, što znanje nije čista. Kako kaže, i to nam je poznato, ranija ulema je prvo išla i učila se edebu, učila se odgoju, pa tek onda tražila znanje. Prvo učila odgoj, edeb, čistila se, onda dakle sticala šerijatsko znanje. Zato su nam naši prethodnici također poručili da vodimo računa o iskrenosti, da srce bude iskreno, da čistimo stalno svoje srce. Jer je lahko činiti poslije djela kada si iskren. Kada ne mariš, hoće li te ljudi pohvaliti, će te ljudi koriti, nisi stao na ovaj put zbog toga da te ljudi pohvale ili koriti. Ne osvrćeš se na njih. Ali onaj koji strahuje šta će neko reći, hoće li reći dobro ili loše, nemaš ga. Gubi se. Nema navigacije koja će ga izvesti na pravi put, ako ga Allah ostavi na stramputici. Ha. Nakon toga kaže, وَاَهْدِيَكَ إِلَى رَبِّكَ فَتَحْشَ i da te ja uputim ka tvome gospodaru, odnosno da te ja vodim ka tvome gospodaru, da ti ja budem vodič. Ha. U prvom ajetu se govore koristi. Da li bi ti da se očistiš, da li bi ti da imaš posle i bereketan život i tako. A u drugom ajetu kaže, ako smatraš da je u tome šteta, ako smatraš da je u tome zlo, ja sam ispred tebe. Ja sam tvoj vodič. To zlo će prvo snaći mene. Ako misliš da je zlo u tome, ja idem ispred tebe. Ja te vodim ka tvome gospodaru. To zlo će prvo udariti u mene. Ali nije zlo. Kaže, fetahša, وَاَهْدِيَكَ إِلَى رَبِّكَ فَتَحْشَ da te ja vodim tvome gospodaru, pa da se ti pobojiš, jeli, da te ja vodim tvome gospodaru koji te stvorio, zasigurno. I dao ti sve blagodati, dao ti to u čemu se sada nalaziš. Obraća se faraonu, znaš ti dobro, i faraon je u dubini svoje duše vjerovao u Allah, znao za Allah, ali inat, uzdizao se, želja da sprovodi svoju vlast, svoje nasilje, da iskorištava žene, iskorištava muškarce, želja, inat. Kako Allah subhanahu wa ta'ala kada ih je uništio, spominje o njima pa kaže وَجَهَدُوا بِهَا poricali su dokaze s kojima je došao Musa وَسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ a njihove duše su bile duboko ubijeđene. Pa kaže da te ja vodim tvome gospodaru koji ti je sve to dao. I zasigurno ovo čemu te ja pozivam je zasigurno dobro za tebe. Fetahša, pa da se njega pobojiš i da se ostaviš lošeg djela i da se sačuvaš kazni. Jer za loša djela dolazi zasigurno kazna. Dakle, iz ovo i samo ova dva ajeta možeš izvući brojne metode, načine kako pozivati ljudi. Međutim, kaže fe'arahul ajet al-kubra i pokazao mu je najveće ajete, odnosno dokaze, odnosno mođize s kojima je došao Musa. Bacio je štab, poznato je Musa imao štab koji se poslije pretvarao u ogromnu zmiju.
jer je u vrijeme Musa'a bilo razvijeno čarobnjaštvo, sihr. I poznato vam je kazivanje o sihirbazima faraona koji su osvanuli kao sihirbazi, omrkli kao šehidi, kao vjernici, kao šehidi. A? Međutim, kaže, fekedzebe vasa. Međutim, porekao je to. Porekao. Nije poslušao ga. Thumme edbere, zatim se okrenuo. Ha, međutim, a riječ poslije stoji jes'a. Thumme edbere jes'a. Okrenuo se i žurno krenuo. Već se uznemirio. Jer je došao mladić o kojem je sanjao. Došao je mladić s dokazima o kojem vjeruje. Faraon je povjerovao to, znam. Ali se kezebe, ovaj termin je došao, kezebe i ukezivo znači utjerivati u laž. Utjerivati u laž. Ne mora znači da čovjek ne vjeruje u to, ali i druga ga utjeruje u laž. Jer se boji za sebe. Ha? Pa je počeo govoriti, ne, nije to istina. I poslije će reći, ja sam gospodar, nema gospodara mimo mene. Ha?